Istakavši u uvodnoj reči da je pred građanima godina koja će ekonomski biti još teža nego prethodna i da je lokalna samouprava dužna da građane rastereti smanjivanjem poreza, predsjednik alternativnog parlamenta građana Milan Ilić izneo je kao negativan primjer utroška budžetskog novca finansijski plan za 2012. godinu turističke organizacije Paraćin, koji je usvojen na Skupštini i kritikovao ga stavku po stavku. Evo, ja sam ovdje dao neki prikaz. Vidite ovdje štampanje publikacija 300.000 dinara, pa ostale usluge štampanja 300.000 dinara. Šta to znači? To znači da je ta stavka ukupno 600.000 dinara. Postavlja se pitanje zašto nije jednostavno tamo stavljeno štampanje 600.000 dinara. Pa pokušaj da vam objasnim. Zato što se, ako bi bilo 600.000 dinara, to su onda nabavke, javne nabavke. I mora da se raspiše tender za javne nabavke. A na tenderu bi se javilo bi se više štamparija, recimo, pa to ne bi bilo 600.000, nego po principu konkurencije to bi bilo možda 450.000. Znači, opština bi uštedila, to jest građani, 150.000 dinara, samo što se te stavke tiče. Onda idemo na sljedeću kolonu. Usluga održavanja parkova i površina. Molim vas, 2 miliona dinara turistička organizacija za održavanje parkova. Pa svi građani opštine Paraćin znaju da parkove u Paraćinu održava druga služba. Da to nije u ingerenciji turističke organizacije. Milan Ilić je nastavio kritiku u istom stilu i zaključio. Ovdje se vidi, evo još jedna stavka, idejni projekti uređenja zemljišta, 620.000 dinara. Na što se tu misli? Koji idejni projekti uređenja? Ko to radi, idejne projekte? Da li direkcija ili neko drugi? Da li je to u ingerenciji turizma? Pa naravno da nije. Znači, ovdje se vidi da se radi o finansiranju jedne političke stranke, bit ću konkretan, turizam vodi stranka G17+, ili Udruženi regioni, kako se sada zovu. Prema tome, ova sredstva imamo puno prava da tvrdimo da su usmerena ka finansiranju u izbornoj kampanji. Građani ne žele da se na ovaj način, kada je ekonomska situacija teška, kada svi grcaju i kada se očekujemo još težu situaciju, da se iz budžeta opštine Paraćin finansiraju političke stranke, to jest njihove predizborne kampanje. I ovo je zapanjujuće iz jednog drugog razloga, što je ovaj budžet skoro jednoglasno usvojen. Šta to znači skoro jednoglasno? Za ovaj budžet od svih odbornika nisu glasali samo odbornici Srpskog pokreta obnove, i dva odbornika Demokratske stranke Srbije. Svi ostali su glasali za ovaj budžet. Kao najneprimereniju stavku, Ilić je istakao da je za troškove obrazovanja i stručnog usavršavanja radnika turističke organizacije predviđeno 0 dinara.